Dok je temperatura zraka i danas skakala do 34 Celzijeva stupnja, mnogi su osvježenje potražili u moru, koje je i više no ugodno za kupanje s temperaturama od 24 do 26. I dok su temperaturom mora građani i više no zadovoljni, s čistoćom je drugačije. Što misle, pitali smo kupače u Bakarcu i Oštrom. U Bakarcu je, u Bakru nije, u Bakarcu je čisto more. Lijepo, čisto. Subotu i nedelju je gužva, ali radnim danom se da. More je toplo i zgodno je tu rad djece, evo, maloga ima 5 godina, tako prilaz je uredan i najviše radi toga. A koliko se informirate ili pazite na te točke koje preporučuju pazimo, za kupanje? Pazimo dosta, dosta pazimo i tako da, jer najviše mi radi maloga. Tu volimo, tu je baš onako lipo čisto. Pijaža nam se ovdje, najviše, više nego Kostrena i svaki neč voli. Koliko je ovo, pratite, kakva je situacija, koliko je čisto naše more? Dobro je. Prema drugim mi smo najbolji, ja mislim. U Bakarcu je danas, nažalost, u jednom dijelu primjećeno onečišćenje mora. Lokalno stanovništvo kaže da ono dolazi od brodova koji uplovljavaju u Bakar. U Oštrom je more toplo, čisto i ugodno za kupanje i plivanje. Što vam je inače bitno kada odlazite negdje na kupanje? Je li čistoća plaže, mora, čega? I jedno i drugo. Svakako da je bitno. Nije ugodno se kupati u moru čistom, a okoliš da je neuredan. Mora biti čisto. Ovdje u Uvali Skot nema problema. Lijepo je. U Novom Listu pogledam kada objave da vidim gdje je čisto. A inače kad nisam ovdje, kupam se na Kantridi i more je bilo lijepo čisto ili na Preljuku. Dakle, te pozicije vam se čine pogodne za kupanje? Pogodne za kupanje i uživamo. Kako je danas more? More je perfektno, 27. Toliko, uživamo. Mogli bi vi malo se okupati s nama. Nastavni zavod za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije potvrđuje svojim analizama da se uistinu kupamo u moru izvesne kakvoće. Završili smo 6 ciklusa i trenutno je u tijeku 7. ciklus ispitivanja u ovoj sezoni. Rezultati su onako u prosjeku, recimo 98-99% izvrsnih rezultata. Ove godine je specifično da imamo dosta prijava sa područja Novog Vinodolskog i bez obzira na naša dodatna ispitivanja, onečišćenje nismo uspjeli evidentirati, tako da ispitivat ćemo i dodatno uzorkovati i dalje. Trenutno nema neželjenih mjesta za kupanje u našoj županiji, barem što se tiče kakvoće mora. Primijećeno je onečišćenje na području Cresa u Martinšici te na području Novog Vinodolskog, no dodatnim ispitivanjima utvrdit će se jesu li ona kratkotrajna ili dugoročna pojava. Ispitivanje mora obavlja se na 259 lokacije. Ispituje se dva mikrobiološka indikatora, Escherichia coli i crijevni enterokoki, znači pokazatelj jedne fekalne kontaminacije, najčešće iz sustava kanalizacijske mreže ili iz septičkih jama ili iz brodica i ostalih polila. Ispitivanje mora obavlja se jednom u dva tjedna tijekom sezone kupanja, što bi bilo 10 puta u sezoni, od sredine svibnja do kraja rujna. Najnovije podatke možete potražiti i na web stranici Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije, na kojoj su objedinjeni podaci za cijelu Hrvatsku.